Nakon pada helikoptera u kom je bio iranski predsjednik Ebrahim Raisi, čija sudbina je još uvek neizvesna, počela su da se nižu saopštenja od strane zvaničnika, životi Raisija i Amir Abdullahijana su u opasnosti nakon pada helikoptera. I dalje se nadamo, ali informacije koje dolaze sa mesta nesreće su veoma zabrinjavajuće, rekao je iranski zvaničnik Reutersu, povodom nesreće oglasile su se i Sjedinjene Američke Države. Sad pomno prate izveštaje o mogućem prinudnom sletanju helikoptera u Iranu u kom su bili iranski predsjednik i ministar spoljnih poslova. U ovom trenutku nemamo više komentar, rekao je portparol State Departmenta za CBS News. Podsećamo, predsjednik Irana Ebrahim Raisi vraćao se sa ceremonije otvaranja brane na granici Irana i Azerbejdžana i tada se njegov helikopter srušio pri sletanju u regiji Varzakan. 600 km od Teherana, iranska delegacija inače putovala sa 3 helikoptera, druge dve letelice sa ministrima su bezbedno stigle na svoje odredište. Najmanje 40 timova za brzo reagovanje traga za helikopterom iranskog predsjednika, nema detaljnih informacija o lokaciji i stanju predsjedničkog helikoptera. Posljednja tačka na kojoj je radio GPS helikopter bio je u blizini rudnika Bakra Sangun. Prenosi prestva.